Beogradska akademija poslovnih umetničkih strukovnih studija je akreditovana visokoškolska ustanova sa konceptom dualnog obrazovanja. Za upis na prvu godinu osnovnih studija budućim studentima je dostupno 6 studijskih programa. Iz oblasti prava, ekonomije, informacionih tehnologija, a sve te informacije o studijskim programima i samim predmetima možete dobiti ovde u prostorijama Privredne komore u Pirotu. Ono što bih žela da istaknem je da je naša akademija strukovnog karaktera. Šta to znači? Da studije traju 3 godine uz mogućnost nastavka studija na 4. godini i na master studijama na 4. i 5. godini. Šta to znači u stvari? Da studenti imaju nakon završenih osnovnih studija 180 bodova, mogućnost da steknu još 60, to je 240 bodova ako završe specijalističke, ili da nakon 3. godine nastave master studije koje traju 2 godine, još 120 bodova, što je 300 bodova. Studenti Beogradske akademije od prve godine imaju stručnu praksu, a akademija sarađuje sa brojnim firmama u kojima se ona realizuje. Onda naši studenti se uglavnom zapošljavaju već tokom ove studija. Inače, preko 1700 maturanata upisuje svake godine Beogradsku akademiju i od toga, kažem, 70% se zaposli još u toku studija kroz te programe stručne prakse i mnogi naravno tamo ostanu da rade, dok neki naravno svoj put nađu u nekim drugim kompanijama. Zbog epidemije koronavirusa olakšano je i plaćanje školarine. Plaćanje na 10 mesečnih rata, cena školarine je 80.000 dinara i do sada je bilo plaćanje u 5 mesečnih rata, međutim od ove godine, znači definitivno će studenti potpisivati ugovor sa akademijom za plaćanje na 10 mesečnih rata kako bismo im omogućili da završe ono što žele, a da opet mogu to sebi i da priušte finansijski. U četvrtak 4. marta u prostorijama ugovorne okružne privredne komore Pirot bit će organizovani dani otvorenih vrata od 11 do 15 sati. Saradnici akademije i profesori razgovaraće sa maturantima iz Pirotskog okruga. Svi oni dobit će besplatan primjerak zbirke za polaganje prijemnog ispita koji će biti održan u Beogradu najverovatnije 1. i 2. jula. Dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti na sajtu akademije www.bpa.edu.rs.